Prema podacima inspektorijata, tokom prošle godine otkriveno je 22.000 osoba koje su radile na crno, a od tog broja 94% njih je potom zasnovalo stalni radni odnos. Od početka ove godine inspektorijat je imao 8.000 nadzora više u odnosu na prošlu godinu. Na konferenciji koja je održana danas u načelstvu Pirotskog upravnog okruga, predstavljen je rad inspektorijata i odseka inspekcije rada u Pirotu i Zaječaru. Projekat Reci ne radu na crno jeste projekat koji ne samo da je u korist države, već da je upravo u korist radnika i poslodavaca svih onih koji se pridržavaju zakona Republike Srbije i da je on na opštu korist svih naših građana. Efikasnost ovog projekta znači će mnogo Srbiji, kako u jednom pravcu i borbi protiv sive ekonomije, tako i u drugom pravcu, jer ćemo sa većom naplatom poreza i doprinosa, sa ostvarivanjem većih prava radnika, omogućiti s jedne strane veću brigu o tim radnicima, s druge strane moćemo više kao država da ulažemo i na neki način i poboljšavati uslove života svim našim građanima. Najviše neprijavljenih radnika je u oblasti građevine, rekao je direktor inspektorijata za rad Stevan Đurović. Postižemo rezultate da je nešto smanjen broj lica koje rade na crno, ali otkrivamo dosta neregistrovanih subjekata. Prošle godine smo imali 769 neotkrivenih subjekata, odnosno subjekata koji su radili mimo papira, a rezultati što se tiče podnetih zahteva za prekršajni postupak u ovih šest meseci ove godine u odnosu na prethodno 86% je više nego što je bilo prošle godine. Pre nekih meseci i po dana i tom prilikom na teritoriju čitave države Srbije otkrili 388 lica koje su radile na crno i 7 neregistrovanih subjekata. O jačanju kapaciteta inspektorijata i suzbijanju rada na crno govorila je i načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić. Izuzetno bitna tema kako za celu državu i za naš okrug. Naravno, Pirotski upravni okrug ima 6 inspektora koji kontrolišu rad na crno i ovo je dobra prilika da se i privrednici i preduzetnici, s obzirom da Pirotski okrug ima preko 900 kompanija koje posluju, preko 2200 preduzetnika, ovo je prava priča da se nešto kod ljudi pojača na podizanju svesti. Za prvih šest meseci ove godine inspektorijat je naplatio 112 miliona dinara na osnovu podnetih zahteva. Kada bi se prekršajni postupci naplaćivali po srednjoj vrednosti, kako inače predviđa zakon o radu, u budžet države bi se slilo gotovo 2 milijarde dinara, istakao je direktor inspektorijata za rad Stevan Đurović.